Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je Kragujevački dnevnik na programu nacionalne televizije Melas. Moje ime je Dubravka Mališić, a na samom početku pogledajmo vesti dana. Za potrebe novog generalnog urbanističkog plana u Kragujevcu se od 7. septembra realizuje akcija brojanja saobraćaja na 21. lokaciji. U Politehničkoj školi u Kragujevcu od ove godine stručno osposobljavanje kandidata za neka od zanimanja u oblasti proizvodnje. Na Fakultetu za menadžment iz Zaječara do 14. septembra traje drugi upisni rok. Rušenje predrasuda javnosti prema osobama sa mentalnim smetnjama, cilj udruženja Luna iz Kragujevca. Na trećoj redovnoj izbornoj skupštini Socijaldemokratske partije Srbije u Kragujevcu izabrano je novo rukovodstvo gradskog odbora. Za predsednika gradskog odbora izabran je Zoran Rajović, pomoćnik gradonačelnika grada Kragujevca za nadzor nad investicijama u vanprivrednim delatnostima. Za potpredsednike odbora izabrani su dr. Jasmina Predojević-Simović, pomoćnica gradonačelnika za održivi i ravnomerni razvoj grada i saradnju sa udruženjima, i Aleksandar Štajn, pomoćnik gradonačelnika za unutrašnju i međunarodnu saradnju. Na skupštini je izabrani stalni sastav gradskog odbora Kragujevca, koji broji 30 članova i članica kao izvršni odbor sa predsednicom Ninom Vitorović na čelu. A grad Kragujevac i javno preduzeće Urbanizam započeli su izradu studije saobraćaja za grad Kragujevac za potrebe novog generalnog urbanističkog plana. Prva faza u realizaciji je akcija brojanja saobraćaja koja se realizuje u periodu od 5. do 7. septembra na 21. lokaciji u gradu. Brojanje saobraćaja sprovodi javno preduzeće Urbanizam u saradnji sa učenicima Politehničke škole. Treći put u poslednjih 30 godina u Kragujevcu realizuje se akcija brojanja saobraćaja koju sprovodi javno komunalno preduzeće Urbanizam u saradnji sa učenicima Politehničke škole. Akcija je deo izrade studije saobraćaja za grad Kragujevac za potrebe novog generalnog urbanističkog plana, a brojanje saobraćaja na 21. lokaciji u gradu vršit će se do 7. septembra. Lokacija ima dosta, 21 lokacija, ovo je jedna od specifičnih. Specifična je zbog same konstrukcije raskrsnice, broja ulica koje se nalaze u ovoj, neću reći petlji, nego raskrsnici. Upravo iz tog razloga je veliki broj samih učenika, odnosno u ovom delu se oni zovu brojači. Brojači su oni koji sertifikuju, odnosno beleže svako vozilo, bilo da je ono za težak teretni saobraćaj, odnosno kamion, da li je to putničko vozilo, i samim tim daju kroz neke statističke, numeričke podatke inpute za unos u softverski paket koji će kasnije analizu sprovesti u studiju. U sklopu cele akcije biće sprovedeno i anketiranje građana preko mesnih zajednica i javnih preduzeća koji će na ovaj način kroz odgovore na pitanje imati priliku da aktivno učestvuju u izradi studije, ukazivanjem na eventualne probleme i davanje rešenja u oblasti saobraćaja. A u Politehničkoj školi u Kragujevcu od ove školske godine, pored formalnog obrazovanja, biće realizovano i nekoliko projekata neformalnog obrazovanja koji podrazumevaju stručno osposobljavanje kandidata za pojedina proizvodna zanimanja. Za razliku od ranijeg perioda, kada interesovanje učenika za zanatska zanimanja nije bilo veliko, nekoliko godina unazad slika je u potpunosti promenjena. Razlog tome je i mogućnost pronalaženja posla u struci odmah nakon završetka školovanja. Kragujevac ima sreću da u našem okruženju je privreda u ekspanziji dosta aktivna i traži, imaju nedostatak kvalifikovane radne snage. Tu nije reč o prostoj radnoj snazi, već o ljudima koji treba da
rade na mašinama koje su vredne i po nekoliko miliona evra. Tako da rad na takvim mašinama je odgovoran i zahteva određenu kvalifikaciju. Tehničar za kompjutersko upravljanje je jako traženo zato što u okruženju imate mnogo preduzeća koje rade sa ovakvim mašinama. Ne mora to da bude samo metaloprerađivački sektor i sektor obrade drveta, razne druge, sečenje i tako dalje. Sve su to radna mesta gde potencijalno naši učenici imaju mogućnost da nađu posao. Od ove školske godine Politehnička škola će realizovati i nekoliko projekata u oblasti neformalnog obrazovanja koji predviđaju stručnu obuku zainteresovanih kandidata za pojedine proizvodne profile. Pored ovih redovnih aktivnosti, praćenja potreba tržišta rada i planiranja plana upisa, ovo su aktivnosti u delu neformalnog obrazovanja, javno-privatno partnerstvo i odgovaranje, da kažem, gašenje požara, nešto što je trenutno, nema u sistemu obrazovanja i nema ga već više decenija, a mi se trudimo da odgovorimo na zahteve. Konkretno, Kovačnica je iskazala potrebu za određenim brojem kovača i tražila je da upišemo jedno odeljenje. Jednostavno, planom upisa to nije ni bilo predviđeno i na ovaj način ćemo da pokušamo da amortizujemo trenutno taj problem i nedostatak kadrova. Nadam se da ćemo onda vremenom kroz formalno obrazovanje da školujemo tu decu, jer evo već imamo nekoliko godina iza nas bravar zavarivač koji je bio, da kažem, u domenu naučne fantastike za upis. Već su to sada deca koja su maltene, imamo i Vukovce i đaka generacije i odlične đake, tako da ja se nadam da će u nekom budućem vremenu da bude tih zanata koji će jako lako da dođu do posla, a naravno i sutra da nastave dalje školovanje kao što neki naši đaci to rade. Projekat koji samostalno realizuje Politehnička škola predviđa teorijsku obuku za 24 i praktičnu obuku za 12 kandidata koji dobijaju zvanje kovača. Ideja je da se od naredne školske godine ovaj profil uvede i u redovnu nastavu, jer su potrebe tržišta za ovim zanimanjem za sada veće nego što ima osposobljenih kandidata. Na Šumadija sajmu u Kragujevcu sutra počinje 14. sajam poljoprivrede, najveće smotre agrara južno od Beograda. U hali sajma i na prostoru ispred predstavit će se preko 100 izlagača, poljoprivredne mehanizacije i proizvoda, a pripremljen je i bogat prateći program. Svečano otvaranje sajma zakazano je za 11 časova. Sajam traje do 10. septembra, a organizatori su obezbedili besplatan ulaz i parking za sve posetioce. Centar za studiranje na daljinu, koji radi pri Radničkom univerzitetu u Kragujevcu, raspisao je konkurs za drugi upisni rok na dva programa fakulteta za menadžment Zaječar. Prijava kandidata traje do 14. septembra, dok će budući studenti prijemni ispit polagati 15. septembra. Drugi upisni rok na Fakultetu za menadžment Zaječar, čija dva programa studiranja na daljinu kandidati mogu upisati na Radničkom univerzitetu u Kragujevcu, traje do 14. septembra. Zainteresovanim kandidatima na raspolaganju su osnovne akademske studije ekonomije i akademske studije biznisa i menadžmenta. Koncept studiranja na daljinu podrazumeva da svi studenti predavanja mogu pratiti od kuće na računaru. Student može studirati od kuće, znači sve svoje predispitne obaveze završiti od kuće preko računara, dakle putem specijalne platforme koju je fakultet uspostavio, tako da nema obavezu pohađanja predavanja, dolaska dakle, na predavanja, na vežbe, sve može sa profesorom realizovati preko računara i preko određene platforme. Ono što je obaveza studenta jeste samo da kada bude pripremio ispit da dođe na fakultet kada budu ispitni rokovi. Na oba studijska programa fakultet na osnovu akreditacije može upisati ukupno 50 kandidata. Po akreditaciji fakultet je dobio 25 mesta po studijskom programu, dakle ukupno 50 mesta imamo za ova dva studijska programa na daljinu. Nakon prijave, kandidati će prijemni ispit polagati 15. septembra, dok će upis brucoša biti od 19. do 30. septembra.
Visina školarine za prvu godinu studija iznosi 50.000 dinara, a studenti je mogu platiti u više mesečnih rata. Cena školarine za svaku narednu godinu studija iznosi 100.000 dinara. Na Fakultetu za menadžment Zaječar, pored osnovnih studija, pružuju mogućnosti i nastavka školovanja na master i doktorskim studijama u oblasti ekonomije i menadžmenta. Iz Kragujevačke gradske uprave obaveštavaju sve korisnike dečijeg dodatka da do kraja septembra dostave potvrdu o redovnom školovanju za 2017-2018. Godinu za decu školskog uzrasta i to odeljenju za društvenu brigu o deci u ulici Save Kovačevića broj 30 kako ne bi došlo do obustave isplate. Udruženje osoba sa mentalnim poteškoćama Luna postoji u Kragujevcu već godinu dana. Kroz različite radionice pružaju pomoć svojim članovima, a osnovni cilj je da se otklone predrasude okoline prema osobama sa mentalnim smetnjama, kao i njihova što bolja socijalizacija. Članovi udruženja Luna svake nedelje pohađaju posebno osmišljene radionice, čiji cilj je pomoć u prevazilaženju poteškoća koje imaju. Stručni kadar na čelu sa doktorkom Suzanom Perović na ovaj način želi da skrene pažnju javnosti i razbije sve predrasude koje važe za osobe sa mentalnim poteškoćama. Veliku pomoć u radu pruža im i asocijacije Trentino za Balkan iz Italije. To što radimo ovde, radimo kroz različite radionice, radimo ono što se zove izlazak u društvo. Osnova priče jeste i neka saradnja sa različitim institucijama u gradu. Prvenstveno mislim na saradnju sa Skupštinom grada, znači saradnju sa psihijatrijskom klinikom, jer između ostalog naša ideja jeste da jednog dana prerastemo u Centar za mentalno zdravlje, pa se bavimo i promocijom mentalnog zdravlja i prevencijom mentalnog zdravlja, znači osim što oni dolaze ovde da bi se družili i da bi imali neke aktivnosti, naša ideja jeste da u saradnji možda pratimo i preveniramo pogoršanje njihovih bolesti. I grad Kragujevac pomaže radu udruženja finansiranjem njihovih aktivnosti. Svakako značajnu podršku, pored asocijacije Trentino za Balkan, koje nam pružaju finansijsku i svaku drugu pomoć već drugu godinu i s kojim smo potpisali i ove godine projektne aktivnosti, znači razne vrste radionica i nekih drugih aktivnosti, značajnu finansijsku podršku nam je pružila i Skupština grada za organizovanje radionica na otvorenom, u sklopu izleta koji ćemo raditi tokom septembra i oktobra. Radionice na otvorenom podrazumevaju, znači, rad na tom prostoru na kom ćemo biti, koje ćemo posle prezentovati ovde u Udruženju Luna u formi izložbe. I cilj tih radionica na otvorenom je što bolja njihova integracija u socijalnu zajednicu, što je i jedan od ciljeva Udruženja Luna. Članovi udruženja zadovoljni su radom i postignutim rezultatima u prethodnih godinu dana. Što se tiče radionica, imamo muzičke, likovne, glumačke, novinarske, ruše se sve predrasude, razgovaramo, družimo se, učestvujemo u programu, takođe se sastajemo i van udruženja Lune, odlazimo u grad Kragujevac na razne manifestacije, bioskop, koncerti, pozorište, košarka. Ja sam zadovoljan napredovanjem samog udruženja, znači svi smo tu solidarni, pomažemo jedni druge, govorimo svoje iskustva i na taj način je to i neka psihoterapija naša i uključivanje u samu zajednicu, znači gde ćemo preduprediti recidive, znači bolesti samih korisnika i omogućiti bolje funkcionisanje i uključenje u zajednicu. Skupština grada Kragujevca finansirala je i uređenje prostora udruženja u kome se izvode radionice, kao i program radionica na otvorenom za koji je izdvojeno 250.000 dinara. U Kragujevcu će sutra biti promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima i veći deo dana biće suvo. Uveče i u toku noći očekuje se povremeno kratkotrajna kiša, duvaće slab i umeren vetar. Minimalna temperatura 17, najviša dnevna oko 25 stepeni.
Bilo je ovo sve što vam je informativna redakcija Nacionalne televizije Melos pripremila za ovo izdanje Kragujevačkog dnevnika. Ostanite uz naš program. Želimo vam prijatno večer.